Grejna sezona u Lukavcu zvanično je počela danas, kada su građani u svojim stanovima mogli u ranim jutarnjim satima već osjetiti tople radijatore. Kako ističu iz javno-komunalnog preduzeća Rad Lukavac, temperatura tople vode će se postepeno dizati kako bi se izbjegli neželjeni kvarovi, a do kašljenja u isporuci toplotne energije, čija je distribucija, podsjećamo, trebala početi 15. oktobra, došlo je zbog radova termoelektrane na toplovodu prema Lukavcu. Oni su ugrađivali zapone armature i hoće da imaju kontrolu nad distribucijom centralnog grijanja u svakom momentu. Znači, oni su gradili ventile na relaciji Bistarac gore kod podvožnjaka i zbog toga, znači tačno zbog toga sezona nije počela tog dana kad smo kazali i počela je malo kasnije, ali eto, važno je da je sve u redu, da možemo distribuirati toplotnu energiju po čitavom gradu. Trenutno se vrše radovi na regulaciji postanica, zbog čega sve ulice, zgrade i javne ustanove, odnosno svi korisnici gradskog grijanja, nisu dobili grijanje u svojim stambenim objektima. Ovaj posao bi trebao biti završen u toku dana. Mogu vam kazati da mi nismo jučer, obzirom da nisu bili domari u ovim javnim institucijama, nismo mogli pustiti grijanje u srednjoškolski centar, u osnovnu školu Lukavac grad, dom zdravlja Lukavac, obdanište i tako dalje, što naši radnici evo sad trenutno rade. Znači, danas u toku dana trebali bi pustiti grijanje u sve te institucije i mogu da kažem građanima da je sad krenulo i da će regulacijom pojedinih postanica doći do onog standardnog načina napajanja toplotnom energijom, da neće biti problema kao što nije bilo ni prošli sezona. Moram da kažem i to da mi ne možemo odjednom povećati pritisak, jer centralno grijanje oko 7,5 bara treba da bude pritisak najmanji da bi grad imao dobro grijanje, odnosno da bi toplotna energija došla do svih korisnika. Uslovi o početku distribucije toplotne energije stekli su se nakon što je javno-komunalno preduzeće Rad Lukavac sa termoelektranom Tuzla potpisalo reprogram o izmirenju duga. Naime, ovim reprogramom rad će u 12 jednakih rata izmiriti ne tako mali dug prema termoelektrani, koji je, kako svi znamo, većinom nastao zbog nesavjesnih građana koji ne izmiruju svoje obaveze, dok će rad svoja potraživanja nastaviti da realizuje putem tužbi. Javno preduzeće Rad Lukavac potpisalo je protokol u kojem se na preostali dug koji je bio u iznosu od 580.000 maraka treba javno preduzeće Rad Lukavac preuzelo je obaveze da uplati još jedan dio za toplotnu energiju koji čine 100.000 konvertibilnih maraka od strane opštine Lukavac za dio subvencije i dvije kompenzacije koje trebaju u iznosu od 56.000 maraka koje trebaju biti priznate. Ostatak duga u iznosu od 400 i nešto hiljada maraka mi ćemo potpisati reprogram s njima na 12 jednakih mjesečnih rata koji će se početi otplaćivati 15.1.2017. godine. Znači, mi smo preuzeli obavezu i tu obavezu ćemo morati ispoštovati. Ugradnja ventila od strane termoelektrane Tuzla svakako bi trebala da zabrine građane Lukavca, ali i postakne veliki broj neplatiša da izmire svoja dugovanja prema radu, jer ovim su se stekli uslovi da termoelektrana u bilo kojem momentu može stopirati isporuku toplotne energije prema Lukavcu, neovisno od ostalih korisnika sistema. Znači, oni su ugradili te ventile, odnosno te pregradne armature, baš na onom dijelu gdje počinje općina Lukavac i gdje svakog momenta oni hoće da imaju kontrolu nad distribucijom toplotne energije i u svakom momentu nas mogu isključiti ukoliko mi ne budemo izvršavali svoje obaveze prema njima. Mene zabrinjava neozbiljnost ovih potrošača toplotne energije, jer 100% mogu kazati da ni u jednoj opštini, znači gdje god postoji distribucija toplotne energije, da li od termoelektrane Tuzla, da li od ovih lokalnih toplana, plaćanje je u većem procentu nego na području naše opštine i evo, mene stvarno zabrinjava, da kažem, neozbiljnost onih koji potroše tu toplotnu energiju, dobiju sve na gotovo, a neće da plate svoje račune. Kako ističe direktor Osmić iz općinskog suda, imaju obećanja da će za sve izvršne presude za koje su već završena rješenja biti upućena prema bankama kako bi se izvršila blokada računa, a takvih presuda ima preko 200.000 konvertibilnih maraka. Objavljeni su i spiskovi dužnika koji za cilj imaju da i pod pritiskom javnosti postaknu dužnike na izmirenje svojih obaveza.